Фахову конференцiju posvećenu rozvoju i povezovanju regionalnih i lokalnih medijev otvoril predsedajući Instituta evropskih regionov Franz Schausberger, naglašujući, že regionalni mediji procivčeža globalizaciji medijev. Ja думам, že barz značne diskutovať o tých témoch, bo regionálni mediji barz značni. Ľudzoch neinteresujú len internacionálni i nacionálni vesti. Ich barz interesuje, co se slučuje u ich regijoch, u ich mestoch. Ovaj skup jeste dobar i povezivanje i razmena iskustva na nivou regiona jeste nešto što je dobro. Mi moramo da kažemo da mi nemamo regionalne medijske servise, mi prepoznajemo kao država javne medijske servise, u to između ostalog ispada i Radio Televizija Vojvodina, tako da je svako okupljanje ovako, svaka razmena iskustva i prakse neophodna za dalji razvoj medija, pogotovo u ovom trenutku kada možemo govoriti o jednoj velikoj tranziciji kod nas kada su mediji u pitanju. Na konferenciji o stanu u našim javnim servisu bešedoval i generalni direktor Srđan Mihajlović, a predsjedatelj Nezavisnog društva novinarov Vojvodine Dinko Gruhonjić vyjavil, že trima Radio Televiziju u Vojvodini za jeden z najväčších regionálnych medijských servisov u Evropi, ktorý má potenciál postať center sotrudnictva regionálnych medijských servisov. Na konferenciji učestvuju eksperti i predstavitelja medija z Briselu, Austriji, Njemačke, Mađarske, Rumuniji, Horvatske, Bosni i Hercegovini i Srbiji.